Pratite dnevnik televizije 3M 18. novembra. Iz agencijske ponude vesti danas izdvajamo. Jednokratna pomoć penzionerima. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je danas da će vlada Srbije iduće sedmice svim penzionerima isplatiti jednokratnu pomoć od po 5.000 dinara. Poskupljenje od 2017. godine. Građane Srbije od januara sljedeće godine čeka još jedan talas poskupljenja, a novim cenama najviše će biti pogođeni vozači, konzumenti alkoholnih pića i cigareta. Nastavljamo dnevnik. Dinar danas zadržao približno istu vrednost prema evru i zvanični srednji kurs iznosi 123,19 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Kultura. Na 9. Repasaž festu koji se održava na UPU, pobednik je omladinska scena pozorišta Bora Stanković iz Vranja, koja se prvog dana festivala predstavila predstavom Vođa, Radoje Domanovića. Pored plaketa Aleksandar Popović za najbolju predstavu u celini i najbolju režiju, koja je otišla u ruke Bojanu Jovanoviću, Vranjanci su odlukom žirija dobili tri plakete Radomiraša Plaović. Poneli su ih Marko Nikolić za najbolju epizodnu ulogu, Ivana Mladenović za kostimografiju i Tamara Antonijević-Spasić za scenski pokret. Najbolju žensku ulogu ostvarila je Dijana Kirić kao učiteljica u predstavi Ne idi bez čarapa, kazališne družine Štolcer iz Čakovca. A u muškoj konkurenciji plaketa Radomiraša Plavić dodeljena je Filipu Medenici za ulogu Vojna u porodičnim pričama. U kategoriji najboljeg festivalskog scenografskog rješenja nagrađeni su Kristina Štebih i Dejan Buvač za komad Ne idi bez čarapa, kojima je također pripala plaketa sa likom velikog glumca. Plaketa za doprinos razvoju pozorišnog amaterizma pripala je Mirjani Simić. Svaka nagrada, svaki aplauz i svaka pohvala veoma mi znače. Ali ova nagrada koju večeras primam ima za mene poseban značaj. Iz dva razloga. Prvo zato što je to nagrada Radomira Raše Plaovića, jedne glumačke legende. A drugi razlog je to što ovu nagradu primam u svojoj kući, od svojih prijatelja i svojih kolega pred svojom publikom. Hvala vam. Plaketu Radomir Raša Plaović za dugogodišnju uspješnu saradnju dobilo je satirično pozorište mladih iz Slavonskog Broda. Sve je to počelo jednim čudnim gostovanjem nas i vas, mislim da je bilo iste godine, jel? I nastavilo se sve ove duge godine, pa dakle sad slobodno mogu reći i u ime satiričkog kazališta iz Slavonskog Broda da ovdje imamo prijatelje i da vi imate prijatelje u Slavonskome Brodu. Festival je svečano zatvorio direktor ustanove za kulturu i sport UB, Radovan Puletić. Repasaž Fest, kao i mnogo toga što hoda iz kulture prema nama, hodao je po ivici nekog noža, ko će biti, neće biti, može li se, ne može li se, međutim mi smo, zahvaljujući kontaktima koje smo dobili od naše lokalne samouprave, naišli na dobar prijem u ministarstvu za kulturu i informisanje i sa njima obezbedili sredstva za ove repasaže, ne samo to, nego dogovorili da ta saradnja bude nastavljena i naredni godin. Ono što je red da kažem, to je da se zahvalim svima koji su činili i ovaj repasaž fest, pa da krenemo od ministarstva za kulturu i informisanje, hvala našoj lokalnoj samoupravi, hvala svim pozorištima koja su ovdje nastupala i u takmičarskom delu i u ovom van konkurencije. Hvala mojim kolegama iz ustanova za kulturu i sport koji su ovaj posao odradili najbolje što su mogli u zadatim uslovima. Naravno, hvala publici koja je svih ovih večeri bila sa nama. Hvala vama, hvala što ste večeras ovdje. Ne bih ništa više, osim zadnje rečenice koja glasi 9. Repasaž Fest je zvanično zatvoren. Hvala vam. U čast pobednika, Srpsko narodno pozorište iz Novog Sada odigralo je predstavu Slatki moj lažljivče u režiji Tibora Valjda. Ja sam prvi put u vašem gradu, ali se radujem što sam shvatio da su da ovo festival gdje se okupljaju najbolje predstave amaterske iz celog regiona, iz bivše naše države, je li tako? Tako da je to neko žarište i ja sam rekao kad smo primili ovu plaketu na početku da taj amaterizam, to je mesto najiskrenije neke ljubavi i posvećenosti ovom našem poslu koji se zove gluma ili pozorište. Tu su nekako najzdraviji koreni iz koga kasnije nastaje taj profesionalizam.
kao da sam na nekom izvoru gde je čista izvorska voda. Bernard Shaw je veliki pisac i Gordana i ja uživamo igrajući ga i govoreći ti njegove sjajne tekstove, ali svakako da je ona zahtevna jer smo samo nas dvoje, a predstava je evo koliko traje. Igrali smo je dosta. Igramo je redovno na kamernoj sceni Srpskog narodnog pozorišta, ali i gostujemo u drugim pozorištima. Sport. U okviru Zonske lige Drina, fudbalski klub Jedinstvo igra sa ekipom Radnički Stobeks. Sastaju se u nedelju 20. novembra u 13 časova na UP. Ulaz je slobodan. Što se tiče okružne lige Kolubara, na terenima Upske opštine očekuje nas nekoliko zanimljivih utakmica. U subotu, Radnik junior Novo Naselje, OFK Jabučje Joševa, Pepeljevac Tvrdojevac i Banjani Sovljak. A u nedelju, Iskra ZSK, Brezovica Trlić, Mladost Dračić Tešnjar i Tulari Kačer. Sve u terminu 13 časova. U okviru Međuopštinske lige Kolubara, grupa Istok, igraju se sledeće utakmice. U subotu, Ruda Radljevo, Crvena jabuka, Vrelo Sport, Rubribreza, a u nedelju, Polet Takovo, Mladost Vračević, Proletar Bajevac, OFK Paljuvi, OFK Stublenica, Gunjevac, Dimitrije Tucović iz Ćelija, Polet Donji Lajkovac i Kolubara Jabučje, Kalenić. Nastavljamo vestima iz ostalih sportova. Ženski odbojkaški klub UB u subotu 18 časova dočekuje odbojkaški klub Borac iz Čačka u hali sportova. Upski košarkaši dočekuju košarkaški klub Prva Petroletka iz Trstenika. Utakmica koja direktno odlučuje opstanak u prvoj regionalnoj ligi Grupa Zapad odigraće se u nedelju 19 časova u sportskoj hali UB. Rukometni klub UB u subotu 20 časova i 15 minuta dočekuje ekipu Kučevo iz Banje Koviljače. Slede ostale informacije. Osobama sa srčanim oboljenjima savjetuje se opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Razdražljivost, poremećaj sna i glavobolja su mogući kod meteoropata. Preporučuje se dodatna pažnja u saobraćaju. Posle desetodnevnog zahlađenja od juče nastupio period toplijeg vremena. Vreme je danas pretežno sunčano, a u najtoplijem delu dana temperatura do 16 stepeni Celzijusa. Dnevnik televizije 3M i danas su pripremili. Novinar Jasmina Miletić, snimatelj i montažer Milutin Rafailović i urednik Milica Marković. Hvala na pažnji.